jednom osnivanje, naravno. Stotine, čak i 5 metara širine. I žao mi što moj narod mora svaki dan da misli o politici. Umjesto da šeta svoje djece. Naravno, koji se nas ima. Da nemaju pojma da se to ne šeta. Imaju nijedan ljudi. Kad odu u penziju ljudi da... Ne da mogu samo da kupe unucima i svima šta žele. Okej. Pati, to je tako. Siri kanto pogo. To u Njemačkoj 2000 franaka evra. Maksimum. I sad u Siri 6 franaka, to je samo možeš kupiš šta god hoćeš. Ne znam, kupi ulicu da kupi kafe, Lamborghini, Rolls-Royce, tako da je možda. Naravno, zato mi kupi našu peku, da znamo kako je ono sve. Kaže, tamo zato što je mnogo skupo da ti platiš stan, da ti platiš osiguranje, da ti platiš hranu. Naravno, nego ide tamo sa kupi sve kaže, ono kod Njemačke i Francuske, da te gađa cijeli kad ne pravi kao Njemačke ti ne kupa, da ti te tamo ne kupa. Ali, ostavi isto, da sam se nisam nisam. Sam ako živi
isso, esqueci agora que eu já me fechava também. Música na pedra, passa, apura. Mesmo sobre na contingência inicialmente americana, tranquilo, nossa, né? Nunca. Aí, e mesmo que sofreu, aí, coisas de assistência. E aqui nem grupo não. Muito assim, não podia não pedir enquanto não. Parte do distrito, sim, enquanto não tem only duplo, como that is for every organization, for everything.